Na dnevnom redu 8. sednice Skupštine grada kao najbitnija tačka bio je budžet za narednu godinu u iznosu od 1.900.000.000 dinara. Najveći planirani prihodi u budžetu su od prodaje i zakupa nepokretnosti, od komunalnih taksi, prihodi od naknada za uređenje zemljišta, naknada za korišćenje i prihodi od naknada za izgradnju i održavanje lokalnih puteva. Obrazlažući predlog budžeta, gradonačelnik Zoran Jakovljević je rekao da je u ovom trenutku nemoguće predvidjeti posljedice svetske ekonomske krize i uticaj na lokalne sredine. Mi smo ovu odluku budžeta pravili kao da ova kriza ne postoji. Dakle, niko ne može predvideti šta će se desiti u 2009. godini, osim što svi tvrde da će biti jako teško u finansijskom smislu. U tom smislu, baš iz nemogućnosti i pretpostavke, kažem, ova predlog odluke o budžetu za 2009. godinu je pravljen kao da ova kriza ne postoji. Budžet grada Valjeva za 2009. godinu je sastavljen na osnovu Zakona o lokalnoj samoupravi, Zakona o budžetskom sistemu i Zakona o finansiranju lokalne samouprave. Molio bih prvi postav da za početak pričamo o strukturi prihoda. Dakle, predviđeni prihodi u budžetu za 2009. godinu su iznosi od 1,9 milijardi dinara, što predstavlja povećanje od oko 18,75% u odnosu na 2008. godinu. Ovo izgleda da je preveliko, međutim moramo da pojasnimo da je u ovih 1.900.000.000 dinara ušao iznos koji će kompanija Gorenje uplatiti za zakup zemljišta kod poljoprivredne škole, iznosu od oko 170 miliona dinara i realizovat će se do 18. januara. Dakle, mi tehnički nismo bili u situaciji da realizujemo ovaj zakup, ovaj iznos, pa je on ušao u prihod za 2009. godinu. Kada ovaj iznos odbijemo od 1,9 milijardi, dobijemo iznos od 1,73 milijarde, što je otprilike nekih 8,5% povećanja odnosno na budžet za 2008. godinu. Struktura prihoda je vidljiva na ovom grafikonu, sastoji se od izvornih prihoda, od ustupljenih prihoda, transfera, primanja po osnovu zaduživanja i drugih prihoda i primanja utvrđenih zakonom. Ne bih ulazio u strukturu prihoda koji se tiču poreza i transfera, oni su pretpostavljeni na osnovu realizacije u prvih 11 meseci i memoranduma vlade, tako da bih se samo dotakao ove pozicije davanja zakup građanskog zemljišta na 99 godina. Predviđeni su prihodi od oko 320 miliona, a prihodovat će se o davanju zakup zemljišta uglavnom u turističkom mestu Divčibare, u ulici Sinđelićevoj u blizini Lukoil Pumpe, Teparce, ili u Suvoborskoj kod distribucije. Kao što znate, tamo postoji između distribucije i fudbalskog kluba Gradac. Dakle, u toj strukturi od 1.900.000.000, skoro 60% smo računali da ćemo dobiti prihod do davanja zakup građanskog zemljišta i u tom smislu moram da izjavim da ćemo ta sredstva isključivo namjenski koristiti za razvojne programe. Najveći rashodi predviđeni su za direkciju, odnosno za puteve i ulice, investicije Fonda za građevinsko zemljište i opštu komunalnu potrošnju. Po visini rashoda potom slede društvena briga o deci, osnovno i srednje obrazovanje, robne rezerve i troškovi dve gradske uprave. U strukturi rashoda plati i dodaci zaposleni su zastupljeni sa 27,79% i procentualno su smanjeni u odnosu na procenat koji je bio realizovan u 2008. godini. To je otprilike dokaz da ono što smo pričali, da gradska uprava neće biti skuplja u ovoj godini. Ako analiziramo posebne delove rashoda, vidimo da je razdeo koji se odnosi na skupštinu grada nekih 0,74% ukupnih rashoda i tu isto ne bih posebno analizirao. Može sledeći. Pre svega bih želeo i težište svog izlaganja bih bacio na takozvani kapitalni budžet koji iznosi 812 miliona 705 hiljada dinara. A posebno na ovaj razdeo koji se tiče investicije Fonda za građevinsko zemljište. Naime, u tom razdelu, na osnovu struktura rashoda ove pozicije, mi vidimo da je akcenat stavljen na praktično nastavak nekih investicija koje su neophodne u ovom gradu. Pod broj 1 to je toplifikacija grada Valjeva. Dakle, nabavka jednog novog kotla 50 megavata koji je vrednosti oko 1,5 miliona eura i nastavak daljeg širenja vrelovodne mreže. To je otprilike nešto što je najveća pozicija u ovoj strukturi. Dakle, dalje nastavak radova na sanaciji jaza, sanaciji gradske deponije, aktivnosti vezane za gasifikaciju grada, kanalizacione i vodovodne mreže u Goriću, postrojenje za prečišćavanje vode u Valjevskoj Kamenici i drugo.
Predviđeno je i započinjanje novih investicija u ovoj poziciji, kao što su hala sportova, zatvoren bazen, škola u Brđanima i formiranje buduće industrijske zone. Moramo ovdje da pojasnimo zbog ovih iznosa koji su predviđeni po pojedinim pozicijama, da su naravno ovi iznosi mali i nedovoljni za završetak predloženih investicija, ali da oni praktično predstavljaju neka sredstva koja će biti dovoljna za izradu tekuće dokumentacije i delom za participaciju grada u nekim investicionim fondovima kojima ćemo aplicirati za određena sredstva. Imamo obećanja od različitih ministarstva, ministarstva sporta i ostalih da ćemo uspjeti da finansiramo uz njihovu pomoć neke od ovih investicija. Želio bih da naglasim još da su u toku, da smo mi dali predlog da češka vlada nastavi svoje donacije i da je uz pomoć ministarstva životne sredine i prostornog planiranja uz njihovu saglasnost, dakle, je vrlo izvesno da će ovaj nabavka ovog kotla možda ići preko donacije češke vlade, što bi nam značajno oslobodilo sredstva za neke druge investicije. Dodao bih još da smo opredelili sa ove pozicije određena sredstva u iznosu 10 miliona za nastavak izgradnje hrama, za eksproprijaciju zemljišta za buduću transfer stanicu u okviru regionalnog upravljanja otpadom. Dakle, da bi se priključili regionalnom upravljanju otpadu i regionalnoj deponiji, neophodno je da Valjevo ima transfer stanicu. Lokacija je određena, ova sredstva će biti predviđena za eksproprijaciju zemljišta. U toku je postupak dobijanja također donacije od češke vlade, skoro izvesno, dakle potvrđeno je ovih dana da će, pošto je jako komplikovan projekat recimo za tu transfer stanicu, da će u iznosu 250.000 evra i češka vlada finansirati projekat transfer stanice. Priređivači budžeta smatraju da je u pitanju kapitalni budžet i da su prioriteti u 2009. godini završetak započetih investicija i učešće u novim projektima kao što su toplifikacija, jaz, primarna i sekundarna mreža u Goriću, gradska deponija, transfer stanica, hala sportova, izgradnja škole u Brđanima, regionalna deponija, regionalni gasovod, industrijska zona. Na današnjoj sednici Gradske skupštine, pored budžeta za narednu godinu, bilo je ukupno 34 tačke dnevnog reda, među kojima je i imenovanje direktora javnih preduzeća. Za direktora vodovoda imenovan je dosadašnji vršilac dužnosti Selimir Manojlović, gradske toplane Dragan Despotović, poleta magistar Zlatomir Lukić, vidraka Slobodan Pavlović, direkcije Milan Matić, preduzeća Kolubara Rovni Ljubomir Mucić, opštinske stambene agencije Dragan Branković, Valjevo turista Gordana Jovanović, Valisa Milomir Minić i Centra za socijalni rad Zorka Jeremić.